Youth Fair već šestu godinu za redom organizuje Centar za mir, kulturu i turizam, Exit Team Fondacije Exit i turistička organizacija grada Novog Sada uz podršku Departmana za geografiju, turizam i hotelijerstvo Prirodno-matematičkog fakulteta iz Novog Sada i Studentskog kulturnog centra Novi Sad. Upravo odavde, s ovog mesta, odnosno s ovog sajma, smo krenuli u tu pobedničku trku, uspeli i doneli prošle godine da Novi Sad doneo je pobedu i omogućio Novi Sad 2019. to bude. Naravno, to smo uspeli svi zajedno. I veliki broj omladinskih organizacija, udruženja, Exit Team, Centar za mir, kulturu i turizam, uz veliku podršku države preko Ministarstva za sport i omlade, odnosno ministra Udovičića, imamo Open sada i Vukašina, tim koji to gura, Dušan Kovačević koji je uvek, da kažem, pokretač nekih lucidnih ideja koje možda na prvi pogled nisu sve opšte prihvatljive, ali daju rezultate i ponosan sam na činjenicu da imate ovakav tim. Ovakav tim vam daje snagu da istrajete i da se borite ne samo sa ovim problemima ili sa ovom pričom, nego i sa mnogo većim problemima ili nekim drugim problemima iz drugih sfera, kada i vidite da možete da pobeđujete. Ono što je lepa priča, ja moram to da naglasim, vezano za ovaj sajam omladinskog turizma, jeste da su ove devojke i momci otvorili jednu priču koja danas postaje aksiom politike, a to je politika saradnje u regionu. I danas pokazujemo da narednih 7 dana Novi Sad i te kako će da bude kao i 17 godina ranije kroz Exit i 6 godina kroz sam omladinski sajam prestonica i mladih, prestonica ali i obrazovanja i kulture i sporta, prestonica jednog sveobuhvatnog ogledala Srbije, Vojvodine, Novog Sada i svih nas zajedno. Očekujemo da mladi najviše profitiraju, kako kroz uzajamnu saradnju sa mladim iz regiona, tako da kao i kroz njihovo delovanje u narednom periodu, jer danas otvaramo vrata, kroz ovaj sajam dajemo mogućnost da nevladine organizacije, organizacije iz regiona mogu da se upoznaju sa našim delovanjem. Sajam se održava na Trgu Slobode i u Katoličkoj porti, neposredno pred muzički festival Exit 3. i 4. jula, kada Novi Sad postaje centar okupljanja mladih iz celog sveta. Zaista je biti član jedne ovakve ekipe veoma prijatno, s obzirom na šesti, da je ovo šesti regionalni omladinski sajam turizma, koji je svaki godin sve veći, ove godine još veći broj izlagača, a posebno ove godine je značaj veći s obzirom da imamo i titul Evropske predstavnice kulture i omladinske predstavnice Evrope. Ulazimo u jedan novi Exit 17. po redu sa novim sajmom omladinskog turizma i ulazimo, očekujemo do sada verovatno najposećeniji festival. Imamo preko 50.000 domaćih i stranih turista koji će posetiti naš grad u ovom periodu i to su vrlo ozbiljne brojke, vrlo ozbiljni rezultati. Kao što znamo, oni potroše negde u Novom Sadu, se ostvari ekonomski uticaj od između 10 i 15 miliona evra svake godine i to je sve nešto što institucije kao što je ovaj sajam treba da još povećaju i da još povežu ljude i da prosto imamo još bolje rezultate u budućnosti. Sajam omladinskog turizma će i ove godine okupiti najatraktivnije omladinske destinacije Balkana. Cilj sajma je da se kroz zajedničku regionalnu inicijativu Balkan pozicionira kao jedna od najatraktivnijih destinacija za mlade na svetu.